Pa Slavice, ja vam se još jednom duboko izvinjavam za ovo čekanje, ali nismo imali zaista drugog prostora nego kad smo sve zajedno podvukli crtu i ovo što je rezime današnjeg sastanka Komiteta za takmičenje, o čemu je predsjednik Lale govorio, odluke jesu jednoglasne, znači ovo što je uradio komitet, uradio na bazi činjenica koje su bile dostupne, svih relevantnih dokumenata koje je Savez zaprimio i svih naših nastojanja da ovo prvenstvo zaista dovedemo do kraja na način kako je počelo, na zelenom terenu. Uz svo uvažavanje okolnosti koje imamo, Savez nije dobio dozvolu da nastavi takmičenje, odnosno nemamo mogućnosti da bi se takmičenje moglo odvijati na način kako je bilo planirano. Ovdje imamo kalendar takmičenja koji bi i doživio stanovite izmjene, međutim ne postoji zaista više vremenskog okvira da bi se sve moglo posložiti. Ono što je bitno naglasiti, što vi znate svi, naša obaveza je da dostavimo imena učesnika u međunarodnim takmičenjima do 2.8. Mi moramo voditi računa i o tome jer to je obaveza koju smo mi dobili od strane UEFA. Nastojali smo sve da uradimo, učinili smo sve što smo mogli i ovaj savez je zaista dao i više nego što su realne mogućnosti i okvir, jer znate na koji način funkcioniše Bosna i Hercegovina. Mi smo zaista dali sve od sebe, rezultati će biti vidljivi u narednom periodu. Ono što želimo je da i narednu sezonu dočekamo što spremni. Želimo da budu svi igrači koji budu učesnici u ovoj igri sigurni, njihovo zdravlje je pitanje svih pitanja. Tako da ovo što bih ja dodao na današnje zaključke jeste da je prijedlog za početak nove takmičarske sezone 2020-2021. prvi vikend u mjesecu augustu, 1. i 2.8. Tako da ćemo sve učiniti, kalendar takmičenja da bude preciziran, da se naprave dovoljni prostori za sva takmičenja koja se odvijaju pod ingerencijom Nogometnog fudbalskog saveza BiH. Naravno, moramo uzeti još jednu stvar u obzir. Još uvijek država Bosna i Hercegovina, odnosno vijeće ministara, nije proglasilo kraj pandemije. Tako da ne bismo u ovom slučaju listirali hoće li to biti ovaj prvi vikend kao što jeste, ali se nadamo jer smo to planirali i takav plan će biti izložen i pred izvršni odbor koji će se sigurno dogledno vrijeme i održati ovo što je gospodin Lale rekao, tako da će javnost u Bosni i Hercegovini zaista biti pravodobno informisana. Zaista kažem jednom hvala vam na strpljenju, hvala na razumijevanju. Bili smo sve ovo vrijeme saradnici na jednom zajedničkom putu kako da ovaj, znači, dio koji se zove ne samo Premijer Liga, nego i ostala takmičenja, završimo na najbolji mogući način. Tamo gdje Savez nije mogao utjecati, to su odluke državnih organa. U ovom konkretnom slučaju to su entitetski organi, Savez nije mogao utjecati, a vi znate da ipak kad nešto donesemo, takva odluka jedna je morala da bude i podastrta na način da smo imali dozvole koje bi trebale da budu, nismo imali na način na koji smo htjeli da to bude, naravno mi smo imali iskrenu želju i učinili smo sve, intencija je bila da se zaista završi fudbalsko takmičenje kako je trebalo da bude, međutim ovo se zove viša sila ili vis major, naravno ko to razumije, ko zna, znači vrlo jednostavno da nije odluka do ovih ljudi, nego je odluka okolnosti koje su trenutno još uvijek u našem okruženju i životu u kojem živimo, ne znam hoće li za mjesec, dva ili tri biti nešto bolje ili nešto lošije, ali mislim da ćemo izaći iz ovoga svega još jači, jer to smo upravo pokazali po završetku ove današnje sjednice Komiteta za takmičenje. Hvala. Adse, izvoli. Može pitanje za obojicu. Prvo, da li, s obzirom da smo u cijelom regionu će se igrati utakmice, čak ne sa navijačima, da li ovu današnju odluku i to što je prekinuta sezona doživljavate kao neki poraz u saveza BiH? Jer su svi drugi savezi uspjeli nastaviti svoje takmičenje? Pa evo ovako, samo da budem vrlo precizan kod odgovora. Nismo zadovoljni što smo donijeli ovakvu odluku o prekidu, znači ovaj prijedlog odluke koji je sada, ali da bi neko bio zadovoljan na način da se prvenstvo nije završilo onako kako treba da počne, zbog čega se fudbal igra, to ne možete očekivati ni od ovih ljudi koji sjede ovdje, jer nismo mi ti koji smo u konačnici mogli donijeti nešto. Govorimo o okruženju. Vi znate da u našem okruženju postoje drugačiji sistem koji donose odluke samo s jednog vrha, s jednog nivoa. Govorimo znači o situaciji kada je neko trebao da kaže da vi to možete. U ovom slučaju mi smo samo djelomično imali, u ovom slučaju vi znate da je to 31.5. od jučer na snazi da može u Federaciji BiH. Međutim, ono što mi imamo ono što smo dobili iz Ministarstva sporta, porodice i omladine Republike Srpske, u kojoj vrlo jasno stoji da od 1. jula tek moguće početi neko takmiče. Znači imate odgovor da ne bismo mogli u tom vremenskom tjesnacu od mjesec dana staviti ne samo ovo što se tiče Premijer Lige i Kupa, ne znam uopšte kako bi fizički mogli to igrači izdržati. Ima i kolega jedan. Prvi sedmi je kao bilo, kao da bi možda mogli. Da li se moglo odigrati od 1.7. pa tamo do 1. srpnja? Mislim, kad je rok.
Evo, ja bih samo vas zamolio kontrapitanje, ajde izračunamo koliko je slobodnih termina, da imamo, da li je to 8 otprilike, koliko dođe, ako su 4 vikenda i 4 srijede. A 11 kola je ostalo ovdje. A je stvarno fiksan taj datum 2. august, jer vidjeli smo nedavno izjava Čeferina, je bila da kao može se izaći u susret ako nekom savjetu treba. Vidjeli ste vi samo ono djelimično što želite da vidite, jer imate dio tamo koji se odnosi na ove zemlje koje imaju ove niže rangirane, znači mi smo tamo negdje koji igramo pred kvalifikacije. Ove koje su jače zemlje, one mogu vjerovatno i kasnije, ali to ne možemo otvrditi jer niko nije to na papiru, nikome je dostao, mi smo dobili na papiru do 2. gosma, moramo izvršiti prijavu, govorim o Nogometnom fudbalskom savezu BiH. Spomenuo se da je Nogometni savez učinio sve da se nastavi prvenstvo, spomenuo ste taj dopis Ministarstva sporta RS-a, da li je iko od predstavnika saveza obavio lični razgovor sa gospodinom Šerančem, pokušao da insistira da ga ubijedi da se odobri da vam kaže nešto u ime ovoga saveza, ljudi su imali kontakt, ja ne mogu vam kazati koliko kontakata smo imali sa federalnim ministarstvom zdravlja, ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Međutim, ono što imamo, dobijemo pismeni odgovor na ono što smo mi poslali upis. Ovo o čemu govorite, da li smo imali smo kontakata, nema na kojim nivoima nismo razgovarali. Gdje smo god tražili pismeni upit, odgovor koji smo dobili, ovaj jednostavno koji smo vam rekli sada što smo dobili i zaprimili, sve ostalo je bilo na nivou dobit ćete pa onda ko je s kojeg nivoa. Mi moramo i jesmo odgovorni i za takmičenje, ali prevashodno smo odgovorni za zdravlje igrača. Tako da smo po tome i postupili, mi ćemo se prema preporukama i ponašati u daljem periodu. Hvala vam lijepo generalni, hvala predsjedniče komiteta, hvala i vama, završili bi ovo današnje obraćanje. Hvala vam lijepo.